Za hladno predjelo imamo bruskete nadjevene suhim rajčicama, pršutom i rikolom. Za toplo predjelo imamo panirane kuglice od više vrsta sireva, poslužene na zelenoj salati i rikoli i umak od rajčica sa začinom. Za glavno jelo imamo rolanu piletinu punjenu gljivama, omotanu lisnatim tijestom, posluženu na veloteu i uz prilog grašak na maslacu. Za desert imamo košarce punjene kremom od naranče i dekorirane šumskim voćem.